Ovaj projekt bavi se umjetničkom komunikacijom, točnije komunikacijom između likovnjakinja uz pomoć grafika koje izmjenjuju kroz godinu dana. Za razliku od neke druge komunikacije, ova komunikacija se provodi znači kroz nekakav likovni jezik, kroz likovne tehnike i autorice u stvari ne rade na istom radu, nego rade na tome da u svoj rad uvrste ili negiraju ili prihvate ili ne prihvate ono što je neka druga autorica govori ili ne govori. A mislim ono što je zanimljivo kod dopisivanja i kod ovog projekta je to kako se autorice međusobno, kako ipak na kraju uspiju naći komunikaciju i kako se neke izrazito dobro poklope, neke se i posvađaju u toj komunikaciji, ali na kraju u stvari se sve nekako dobije vrlo zanimljiv likovni odgovor i vrlo zanimljivu. Vide se različiti periodi kroz koje autorice prolaze i jako dobro se međusobno taj dio se može jako dobro iščitati u komunikaciji sa radovima, za razliku od društvenih mreža gdje ti možeš reći da si jako dobro, a u stvari možda i nisi. Jer likovno dopušta da je nešto puno dublje izađe van, osim samog površnog pisanja kako si, dobro sam ili šta si danas radio ili na onoj najosnovnijoj razini.